najjahorenije održana ekspertna debata o budućnosti javnih RTV sistema televizije u BiH. Ukoliko dođe do potpunog gašenja BHRT-a, bez posla će ostati blizu 800 zaposlenih. Sam broj zaposlenih je jedan od najvećih problema javnog servisa. Od blizu 800, samo 1/4 radi direktno u proizvodnji programa. Naravno da bi u slučaju najcrnjeg scenarija eventualnog prestanka rada BHRT-a, to bi ogroman problem. Da bi se BHRT održao u životu, neophodno je da se uredi sistem naplate RTV takse. To bi trebalo biti dugoročno rješenje. Trenutno bi im pomoglo nešto više od 20 miliona maraka, čime bi platili dug za Euroviziju, uplatili poreze i doprinose, dugove struje te dugovanja prema drugim dobavljačima. BHRT je po raznim osnovama dužan raznim dobavljačima nešto preko 20 miliona maraka, a istovremeno dva entitetska emitera po osnovu neprebacivanja sredstava od takse koja je naplaćena putem inkasa i po osnovu neplaćanja usluga koje BHRT daje, prije svega Radio Televizije Federacije, potražimo preko 25 miliona. Problem javnih servisa, ne samo BHRT-a, je i, pokazuju istraživanja, njihova zavisnost od politike te niski profesionalni standardi. Naravno, ja ne amnestiram kolege, ali ne želim da dam podršku onima koji traže izgovor za to da bi se, da kažem tako, pustio niz vodu javni RTV servis na nivou države. To mislim da ima i tekako političku pozadinu. Osim ovoga, postojeći zakon koji uređuje ovu oblast nije se poštovao. Trebala je biti formirana korporacija koja bi objedinila sva tri servisa, nije formirana. Upravnom odboru FTV-a istekao je mandat. Evidentni su problemi sa prikupljanjem RTV takse. Jedino donošenjem novog zakona o javnom RTV servisu, jer mislim da je više svima jasno da ovo na ovaj način jednostavno ne može funkcionirati. BHRT se prvi našao na rubu propasti. Upravni odbor BHRT-a donio je odluku o privremenoj obustavi emitovanja programa. Razlog za to je dug druga dva javna servisa prema ovoj medijskoj kući koji doseže 25 miliona maraka, a za koji oni tvrde da nije realan. Brojni su problemi i u RTRS-u, ali i na FTV-u.